Poštovani gledalci, očekujemo početak drugog poluvremena za ostale utakmice sedmog kola prve futsal lige Srbije u Zrenjaninskoj hali Madison između Sasa i Ekonomca. 3-0 vođstvo Kragujevčana posle 20 minuta igre. Mrežu domaćina najprije pogodio Pršić u trećem. Pokušano vođstvo De Souza je povisio u 11. da bi konačnih 3:0 postavio Denis Ramić sekund pre kraja prvog poluvremena. Jasno da je mnogo toga odlučeno po pitanju pobednika u ovom duelu. Na početku drugog dela promjena na golu Ekonomca. Sada je među stativama Đorđe Jovanović, četvorka u igri, Pršić, Stojković, Kostić i Simić. Dakle, ona četvorka koja je počela ovu utakmicu. Što se tiče domaćeg sastava, Radić na golu, Milosavac, Tomin, Blanuša i Ivan Delić u polju za ekipu iz Zrenjanina. Pratimo prvi napad u nastavku za ekipu Ekonomca. Pršić, Stojković, Kostić, Stojković. Efektno je želeo Stojković da završi ovu akciju, nije mu to pošlo za nogom. Ostaje 3:0 posle 20 sekundi igre u nastavku susreta. Milosavac, Blanuša. Evo greške, kolosalna prilika koju koristi Danilo Kostić. Za vođstvo Ekonomca od 4:0 posle 32 sekunde igre u nastavku. 21. minut, dakle. I Danilo Kostić se upisao u strelce. To je njegov šesti gol u sezoni. Sustigao je vodećeg Miloša Stojkovića. Napad za zrenjski tim. Ivan Delić vratio loptu do Milosavca. Tomin. Uspešan je tu Simić. Pršić. Simić šalje loptu na drugu stranu do Stojkovića. Kostić. Odličan pas za Simića. Sada se malo i poigravaju igrače Ekonomca. Jasno, trenutni rezultat im omogućava tako nešto. Ostaje samo da vidimo koji će to meri tolerisati trener Vladan Cvetanović. Zaustavljen je Tomin, aut za ekipu Sasa. Još jednom aut za domaće. Duga lopta napred, samo do golmana Jovanovića. Stojković. Pokušao i uspeo da prođe Stojković po levoj strani. Ali nije uspeo i da proigra Kostića. Ostaje 4:0. Milosavac. Tomin. Ivan Delić. Iz daljine pokušao je Tomin po ko zna koji put u dosadašnjem toku susreta. A za sada, koliko mi se čini da nije uspio da pogodi ni okvir gola. Stojković. Kostić. Pršić. Danilo Kostić. 5:0. Drugi pogodak Kostića na ovoj utakmici. Vrlo brzo dve lopte u mreži Radića s početka drugog poluvremena. Od ovog trenutka Kostić najbolji strelac Ekonomca u jesenjoj polusezoni. Savo Delić. Tomin. Nema rešenja. Mora da uradi ovako nešto. U svojevrsnom knockdownu su igrači Sasa. I zaista jedno pitanje koje se postavlja u ovoj utakmici sa koliko golova razlike će Ekonomac zabeležiti. I devetu pobedu u polusezoni. Jasno, otići na 3 boda prednosti u odnosu na najbližeg pratioca, pomalo iznenađujuće, Nišku Kalču. Tomin. Zaustavio ga je Stojković, ali nastavlja se akcija domaćeg tima. Prekršaj. Ovo bi mogo da bude lako i karton. Prekršaj napravio Stojković, potom šutirao posle sudijskog zvižduka.
Prvi prekršaj ekonomca u nastavku, dva su igrača u crvenim dresovima napravili u toku prvih 20 minuta. Tomin. Još jedna duga lopta koja ne dolazi do njegovih saigrača. Pršić. Kostić, neprecizno prema Simiću. Tomin. Na pravom mestu bio je Pršić. Izgube potom duel sa Blanušom. Evo i najpoljene prilike za domaće, stativa. Pa potom kontra ekonomca, Stojković. Sve je sam uradio. Da bi se na kraju Kostić i treći put na ovom meču upisao u strelce. U 24. minutu za vojstvo ekonomca 6-0. Serija od tri pogotka Danila Kostića. Ukupno osmi gol u polusezoni. Ponovo su krenuli domaći sa centra. Savo Delić. Izmjena je postava krgovečkog tima sada. De Souza. Evo Tomina. Stativa. Dve stative su pogodili domaći futboleri u relativno kratkom vremenskom razmaku. Ali dalje ekonomac sasvim sigurno drži sve konce igre u svojim rukama. Matijević, Ramić. De Souza. Ramić. Intervenisao je Milo Savac ispred Božića. Tomin traži Savu Delića. Dobro prihvatio loptu Delić, potom i pokušao da šutira, ali izblokiran. Radin do Milosavca. Tomin. Savo Delić. Tomin. Radić. Milosavac. Izgubio loptu. Uporni Ramić došao je do nje. Matijević pronalazi De Souzu. Majstorija Danila De Souze. Njegov također drugi gol na utakmici. 7-0. Vođstvo kragujevačkog tima, 25. minut. Mislim da sada Zrenjaninci jedva čekaju da se ova utakmica završi. Prema onome što sada gledamo, na pomolu je prava goleada i ubedljiva pobjeda ekonomca. Šta je sada Matijević promašio iz neposredne blizine. Ali nema mnogo brige zbog ovakvog promašaja usled ubedljive prednosti ekonomca. Lopta za golmana Radića. 15 minuta i 2 sekunde do kraja utakmice. Radin. Odnosno bio je Tomin, tražio Radina. Aut za Kragujevčane. Ramić. De Souza. Matijević. Ramić, De Souza. Zaustavio ga je Savo Delić. Aut za Kragujevčane. Matijević. Korner za gostujući tim. Ramić. Matijević. Božić u sredinu prema Ramiću. Kako tako su se sada odbranili Zrenjaninci. Tomin. U problemu, jasno, posle pritiska da organizuje akciju svog tima. Matijević. Ramić. Matijević, Ramić. De Souza. Pokušao je da je iznenadi De Souza ovim udarcem golmana Radića. Sada pravovremeno isključavanje na drugoj strani Đorđe Jovanovića. U nekoliko poslednjih utakmica Đorđe Jovanović pokazuje odličnu formu, na pravi način odmenio povređenog Nemanju Momčilovića.
Aut za ekipu Sasa. Radin. Savo Delić. Radin. Delić. Ponovo Radin. Matijević spretni u tom duelu. Uspio da iznudi aut. 13 minuta i 44 sekunde do kraja utakmice. Stepić. Pršić, ponovo Stepić. Stojković. Stepić. Prema Pršiću neprecizno, Savo Delić. Zaustavio ga je za trenutak samo Stojković, ponovo Delić. Neprecizno i prejako za Milosavca. Aut za ekonomac. Stojković. Stepić. Kostić. Pršić. Stojković. Pršić. Stepić. Pršić. Stojković. Vraćate lopta do Pršića. Stepić. Neprecizan udarac Aleksandra Stepića. Radin. Ne uspeva da prosledi loptu do Milićeva. Stojković. Kostić. Ne može da prođe pored Srđana Radina. Aut za ekonomac. Stojković. Pršić. Još jednom Stojković. Stepić. Prema Stojkoviću. Vraćena lopta do Stepića. Kostić. Pršić. Pokušaj povratne za Stepića. Nije mogao da dođe do udarca ka golu. Ali nastavlja se napad ekonomca. Stojković. Lopta za golmana Stefana Radića. 12 minuta i 9 sekundi do kraja meča. 7-0, vođstvo ekonomca. 3 gola Kostića, 2 De Souze. Po jednom predsjedni su bili Pršić i Ramić. Nov napad, nov nalet zapravo ekonomca. Kostić. Pršić. Kostić. Stepić, Pršić. Stepić, Stojković, Pršić u sredinu, lepa akcija, ali neprecizan udarac Miloša Stojkovića. Ostaje 7-0. Blanuša. Radin. Ivan Delić. Drugi prekršaj je suđen igračima ekonomca. Nastavak akcije Zrenjaninaca, Radin. Oduzima loptu Stojković. Pršić. Stojković. Neprecizno prema Stepiću, Ivan Delić. Ali spetljuju se igrači Sasa, Stojković, lozi suvišu stranu. Ništa od svega toga, bez promene rezultata. Blanuša. Ivan Delić. Blanuša se ubacuje po levoj strani. Ivan Delić. Istek što je pravovremeno. Đorđe Jovanović. Uzvratio na drugoj strani Danilo Kostić. Aut za ekonomac. Deset minuta i 37 sekundi do kraja utakmice. Simić. Božić. Ponovo Simić. De Souza. Simić. Povratna lopta za De Souzu i korner za igrača u crvenim dresovima sa leve strane.
Simić po zemlji, odbas lopte do De Souze, Ramić. Simić. Ramić. Jovanović. Pas za De Souzu. Nastavlja se akcija Krego Ekšena posle ugestičavanja golmana Radića. Na kraju uspeo je da je zaustavi Aleksandar Tomin. Što manje od 10 minuta će se igrati još u Zrenjaninskom Madisonu. Simić. De Souza. Božić. Ramić, Simić. Božić, De Souza. Ramić. Simić, De Souza. Ramić. Simić. Pronalazi Ramića, ponovo je želeo Ramić da upusti Simića, umali to i nije prošlo. A za trenutak je akciju domaćina zaustavio De Souza. Out za ekipu Sasa. Blanuša. Tomin, onako napamet i neprecizno prema Ivanu Deliću. Već pratimo nov napad Ekonomca. Božić. Simić. Sada je Delić dobro odigrao u odbrani. Blanuša. Delić. Šalje loptu napred, ali samo do Ramića. Simić. De Souza. Spoljni deo mreže. Savo Delić. Između dvojica uspeo je da prođe. Lopta za Tomina i autogol Simića. 1-7. Osam minuta i 24 sekunde pre kraja utakmice. Ramić. De Souza. Simić. Božić. Intervenuje se Blanuša. Aut za Ekonomac. De Souza. Ramić. Simić. Ramić. Božić. Ništa od ovog napada Ekonomca. Blanuša. Ne može Tomi da dođe do lopte. Ramić. Stojković. Nove promene u Ekonomcu. Jasno, u jednoj ovakvoj utakmici trener Cvetanović neposredno pred pauzu želi da isproba što je moguće više određenih varijanti u igri. Ne znam šta je hteo sada sa loptom da uradi Savo Delić. Atipično građen igrač za mali fudbal. Stepić. Kostić. Stojković. Stepić za Kostića. Ne uspio Kostić ponovno vratiti loptu za Stepića. Tomin. Prihvata loptu golman Jovanović. Stepić. Matijević. Kostić. Stepić. Matijević kombinuje sa Stepićem. Lepa zamisao. Ne baš najbolje sprovedeno u praksi. Pogrešio je sada Savo Delić. Stepić. Stepić.
I na kraju golman Radić, dakle izostao je taj završni udarac ili završni pas, sve jedno. Odbranili su se Zrenjaninci u ovom napadu. Na drugoj strani aut za domaće. 6 minuta i 5 sekundi do kraja. Radin. Još jedan aut za SAS. Tomin. Blanuša. Udarac Ljubomira Blanuše. Bez potrebe da interveniše golman Jovanović. Stojković. Zaustavljen u prodoru pored Milosavca. Tomin. Milosavac. Radin. Evo prilike. U presudnim trenucima pao je Radin. Pokušao je sada Stojković. Odbranio je to Radić. Nešto dinamičnija igra u poslednjih dve, tri akcije. Radin i Matijević, spretni igrač ekonomca. Kostić. Stojković. Spetljao se Miloš Stojković. Pomalo i nepovezano u poslednjim trenucima na obe strane. Milosavac. Blanuša. Tomin. Radin. Prozorio njegovu nameru Pršić. Stojković. Desno je Stepić. Dolazi lopta do Stepića. Milo Stojković. 1:8. Time out zatražen sa klupe ekipe Sasa. Idealno mesto za nove adrenalinske izazove. Arena Fun Factory u Plaza centru. Bowling, streličarstvo, free climbing i arkadne igre. Organizacija sportskih rođendana i team buildinga. Dođite i sjajno se zabavite, a u pauzi odmorite u prijatnom ambijentu našeg kafea. Proverite zašto smo jedinstveni. Arena Fun Factory u Plaza centru. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkrij ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index, Index, Tours. 331-534. Garantovano najpovoljnije. 4 minute i 43 sekunde do kraja poslednje utakmice u ovoj kalendarskoj godini u srpskom futsalu. Pitanje pobednika u Zrenjaninskom međusobno odavno je rešeno. 8:1 trenutni rezultat, vodstvo igrača ekonomca. I jasno da će 3 boda pripasti Kragujevčanima. Prekršaj napravio Miloš Stojković. Treći za Kragujevčane u drugom poluvremenu. Radin. Savo Delić. Milosavac. Tomin. Savo Delić. Za Tomina. Udarac iskosa sa desne strane. Ide sada napred Stojković. Vratio se i Tomin. Ali spretan je dosta Stojković. Pršić. Jednom pa drugi put. Pa Stojković. Pršić. Stativa. Aut za SAS. Ipak ispravljena odluka. Nastavak akcije ekonomca. Stepić. Nije lopta došla do Stojkovića. Milosavac želeo da uposli Savu Delića. Nije uspio u tome. Stepić na drugoj strani gubi duel sa Radinom, ali bit će aut za ekonomac. Matijević. Stepić. Pršić. Nisu se baš najbolje razumeli. Aleksandar Tepić i Pršić. Tomin. Ne može pored Stojkovića. Još jedna dobra odbrana Radića. Možda i najbolji pojedinac uprkos
ubedljivom rezultatom strane ekonomca, golman zrenjanskog tima ima nekoliko izuzetno zapaženih intervencija. Pršić je zaustavio Milosavca. Evo prilike se izvrše ponovo izmene u ekonomcu. De Souza, Božić, Simić i Ramić su sada četvorka u igri za kragujevački tim. 3 minute i 4 sekunde pre kraja. Tomin. Milosavac. Radić. Osvaja loptu igrač ekonomca. Božić, De Souza. Simić, pa Božić. De Souza. Njegov treći gol na utakmici. 9-1. 38. minut. Daniel De Souza. Sedmi gol u polusezoni. Gdje ćemo da li može doći ponovo do promjene u vrhu klubske liste strelaca. 8 golova. Kostić po 7 za sada, De Souza i Stojković. Božić. De Souza. Potom i Božić, pa Ramić na kraju pored gola. Kanonada udaraca ka domaćem golu, međutim nema nove promjene rezultata. I dalje 9-1. Blanuša. Milićev. Tomin. Zaustavio ga je Simić. Milićev. Tomin. Šalje loptu noge De Souzi. Božić. I ulazila loptu u gol. Pripisujemo je pogodak Božiću. 10-1. 39. minut. Odnosno minut i 52 sekunde do kraja utakmice. Sa centra su ponovno krenuli igrači Sasa, Tomin. Odozimo loptu sada Simić. Krajnjim naporem, vrhovima prstiju. Stefan Radić je sačuvao svoju mrežu. Korner sa desne strane za Daniela De Souzu. Minut 33 sekunde pre kraja. Pokušao je voli udarcem Milo Simić, neprecizno. Tomin. Milićev. Brzo izgubio loptu. Simić. Start Milićeva, aut za ekonomac. Još minuti 17 sekundi. Da ponovim, da podsjetim, dakle, drugi deo prvenstva počeće 20. februara. Ekonomac će igrati u Čačku sa ekipom Fontane, a desetoplasirani SAS će prvu utakmicu u nastavku odigrati u Novoj Pazovi sa istoimenim timom, sa kojim je bodovno poravnat po 9 bodova. SAS 10. 11. Nova Pazova na začelju Fontana sa bodom manje u odnosu na dva pomenuta rivala. Poslednji minut u toku. Tomin. Blanuša. Neprozvano odbrani Denis Ramić. Tomin. Evo prilike za ekipu Sasa. Šutirao je kako tako Srđan Radin. Neprecizno. Stepić već na polovini domaćina. Simić, Božić.
izgubio loptu. Blanuša, Tomin. Šta je loptu napred prema Savu Deliću. Peti prekršaj igrača Ekonomca u finišu ove utakmice. 10 sekundi do kraja. Evo Sava Delića. I šta sada nije uspio da realizuje Ljubomir Blanuša. Požrtovan je bio Milun Božić. Korner za ekipu Sasa. 6 sekundi do kraja. Tomin. Staje na loptu. Da protekne preostalo vreme. Dakle, pobjeda igrača Ekonomca prema očekivanju za ostalo meču sedmog kola prve futsal Lige Srbije. 10-1 u duelu sa nekadašnjim Ljutim rivalom ekipom Sasa iz Zrenjanina sa 3 boda prednosti u odnosu na drugo plasiranu Kalkšu. U drugi deo šampionata ući će aktuelni šampion kragujevački Ekonomac. Poštovani gledalci, bilo je ovo i poslednja utakmica u ovoj kalendarskoj godini u realizaciji IP Sport Media. Zahvaljujem vam što ste bili sa nama na pažnji. Želim vam puno sreće i uspeha u novoj 2015. godini. Hvala i prijatno. Za vaše dobro. Dunav osiguranje. Tours i Marko Polo. Jesenja putovanja i novogodišnji aranžman. Polasci iz Kragujevca uz najpovoljnije cene. Odaberite, rezervišite i pobedite. Sportski centar hotela Šumarice u Kragujevcu pruža idealne uslove za složeni kompletan trenažni proces pojedinaca, klubova, reprezentacija. Dva otvorena osvetljena terena za košarku, odbojku i tenis, hala za sve dvoranske sportove, teretana, wellness centar, sale za sastanke, trim staze i brojni sportski objekti u neposrednoj blizini. Hotel Šumarice, baza za vrhunska sportska dostignuća.